Uvaženi gledaoci, pratite vijesti Srpske televizije. Na Podgoričkom trgu Republike sinoć je održan narodni skup pod nazivom Ne zaboravljamo, povodom 17 godina od početka NATO intervencije u bivšoj Jugoslaviji. Sa skupa je poručeno da Crna Gora ne želi u NATO, te da je bilo zaludno bombardovanje jer se Crna Gora nikada neće odreći Kosova i Metohije. Episkop Budimljansko-Nikšićki Joaniki je ocijenio da je Crnoj Gori data sramna uloga da postane antisrpska i antiruska država i da NATO nije dobrodošao u Crnu Goru i da može doći samo kao okupator. Neformalni sastanak vladajuće Demokratske partije socijaliste i opozicije na kojem će biti riječi o daljim potezima u cilju rešavanja parlamentarne krize biće održan početkom nedjelje. Najvjerovatnije u ponedjeljak saznaju dnevne novine. Na ovom sastanku koji će prethoditi kolegijum predsjednika parlamenta, glavna tema biće rešavanje pat pozicije u kojoj je zapala Skupština Crne Gore nakon odluke njenog predsjednika Ranka Krivokapića da odloži sjednicu zakazanu za 23. mart, na kojoj je 15. tačka dnevnog reda trebalo da bude njegovo razrešenje. Pozitivna Crna Gora je opozicija vlastima, ali nikada neće biti opozicija državi, poručio je predsjednik te partije Darko Pajović. Vjeruje da će sporazum vlasti i opozicije uskoro biti potpisan. Njegova partija je, kako je kazao, jedinstvena u stavu da predsjednik Skupštine Ranko Krivokapić treba da napusti tu funkciju. Prvi predsjednik Republike Srpske Radovan Karadžić osuđen je u Haškom tribunalu na 40 godina zatvora povodom optužbi za ratne zločine u Bosni i Hercegovini od 1992. do 1995. godine. Sjednica vlade Srbije na kojoj će tema biti presuda Radovanu Karadžiću kao i pravne i političke posljedice odluke u Hagu biće održana danas u 11:30. Premijer Vučić sastaće se prije sjednice vlade sa patrijarhom Irinejom. Vučić je poručio da Srbija ne smije, ne može i neće dozvoliti da se presuda Radovanu Karadžiću iskoristi za političke ili bilo koje napade na Republiku Srpsku. Presuda kojom je Radovan Karadžić osuđen na 40 godina zatvora izazvala je podijeljene reakcije i nijedna strana nije u potpunosti zadovoljena. U Republici Srpskoj ističu da je zaista važno što on nije optužen za genocid u 7 opština u Bosni i Hercegovini. Potpredsjednik Sjedinjenih Američkih Država Joseph Biden poručio je premijeru Srbije Aleksandru Vučiću u telefonskom razgovoru da žali zbog civilnih žrtava tokom akcije NATO-a 1999. godine, koji tokom ratova 90. godina, objavljeno je na web sajtu Bijele kuće. Biden i Vučić su razgovarali telefonom juče na dan kada je Srbija obilježavala 17 godina od početka bombardovanja bivše Savezne Republike Jugoslavije. Aleksandar Vučić je poručio da je rat koji je Srbija doživjela, agresija, bila samo vježba za nove ratove i kršenje međunarodnog prava. Vrijeme u Crnoj Gori pretežno sunčano. Tokom dana ponegdje umjeren do pojačan sjeveroistočni vjetar. Najviša dnevna temperatura do 16 stepeni. Uvaženi gledalci, bili su to vijesti Srpske televizije. Hvala vam na pažnji.